Osnovni ciljevi programa su da se u uslovima otežanog poslovanja izazvanog pandemijom virusa COVID-19 obezbedi podrška privrednim subjektima za nabavku obrtnih sredstava, kao i za održavanje tekuće likvidnosti u cilju redovnog izmirivanja obaveza prema poslovnim partnerima, zaposlenima i državi. Program se sprovodi preko Fonda za razvoj i sredstva se daju na korišćenje u vidu kredita pod povoljnim uslovima. Na ovaj program mogu da se prijave svi preduzetnici mikro, mala i srednja preduzeća koji ispunjavaju uslove programa, koji se bave proizvodnom, trgovinskom, uslužnom i poljoprivrednom delatnošću, ali je za privrednike iz oblasti turizma, ugostiteljstva i saobraćaja vlada propisala povoljnije uslove zaduživanja iz razloga što su ove delatnosti najviše pogođene negativnim uticajem pandemije na poslovanje. U skladu sa uredbom o utvrđivanju programa finansijske podrške privrednim subjektima za održavanje likvidnosti i obrtnih sredstava u otežanim ekonomskim uslovima za privredne subjekte čija je delatnost iz oblasti turizma, ugostiteljstva i putničkog saobraćaja, utvrđeni su posebni uslovi. Reč je o roku otplate do 5 godina koji uključuje grejs period do 2 godine, kamatna stopa je 1% na godišnjem nivou, a krediti se odobravaju i vraćaju u dinarima. Povećeni su maksimalni iznosi koje jedan privrednik može da dobije u vidu kredita i ti iznosi se zavisnosti od pravne forme i veličine kreću od 20 miliona do 180 miliona dinara. Također za ove delatnosti je veoma pojednostavljeno, sredstva obezbeđenja su veoma pojednostavljena, pa se tako isto u zavisnosti od iznosa radi o menici ili jemstvu fizičkog lica, jemstvu pravnog lica i tek iznad iznosa od 80 miliona dinara se traži zaloga na opremi, na robi ili na vozilima koja su u vlasništvu korisnika kredita. Sva pitanja u vezi sa ovim programom dostupna su na mail adresi office@fondzarazvoj.rs. Zahteve za turizam, ugostiteljstvo i putnički saobraćaj kao i dodatne informacije zainteresovani mogu naći na sajtu Fonda za razvoj.